Najuspešniji kickboks klub u Srbiji u prethodnim godinama, Kickboks klub Niš, ovih dana muku muči da predani rad kruniše učešćem na jakim takmičenjima. Razlog je jednostavan, para za put nema. Počeli smo pripreme još od 8. januara, u klubu radimo, trebali smo idemo na Vlasinu sa zimske pripreme, ali zbog nedostatka novca nećemo otići. Evo, danas ovde radimo u klubu, koristimo raspust da dolazimo dva puta, takmičari dolaze dva puta na trening. Tu ćemo se spremati, sad trebali smo da imamo evropski kup u Karlovac kao i svake godine što idemo. I svake godine smo pravili tamo rezultate, osvajali pojasove i zlatne medalje. Ove godine najvjerojatnije nećemo otići zbog financija, tako da nemamo dovoljno sredstava, čak i da imamo problem sa plaćanjem sale isto. Ove godine smo uzeli bolju salu koja košta, tako da, kažem, sva sredstva bit će usredsređena na to, a manje na odlazak na takmičenje. U kickboks klubu Niš ističu da se od pomoći grada ne mogu namiriti ni troškovi sale za vežbanje i da se u takvoj situaciji postavlja pitanje učešća na velikim takmičenjima koje očekuju borce uzornog niškog sportskog kolektiva. Dosta takmičenja u ovoj godini koja nećemo moći da ispoštujemo najvjerojatnije po prvi put, jer više nemamo ni svojih sredstava, tako da ukoliko ne bude nekog sponzora ili neke pomoći sa strane, pola takmičenja ćemo preskočiti. Pa ukoliko ima neko ko je raspoložen da pomogne sport i da bude možda generalni sponzor kluba, ili pošto nemamo sponzore, kažem, najviše oni koji trpe, to će biti takmičari koji, kažem, neće moći da učestvuje na svim takmičenjima ukoliko se ne pojavi neko ko možda pomogne, ali vidjet ćemo šta će biti. Kickboks klub Niš u protekloj godini bio je i zvanično najuspešniji kickboks klub u zemlji.